Prekinut je štrajk zatvorenika suda Bosne i Hercegovine. Njih devetorica tri dana su odbijali hranu i vodu zbog neadekvatne zdravstvene zaštite, loše hrane, ali i zbog neposjedovanja kablovske televizije. Zbog ove situacije predsjednica suda Medžida Kreso prekinula je bolovanje. Iza ovih vrata ne poštuju se neka od osnovnih ljudskih prava, tvrde barem tako pritvorenici, i to njih devet. Zija Turković, Mevlide Šarević, Zemir Kovačević, Željko Jukić, Satko Kekić, Bojan Čalasan, Ernest Hujić, Ivan Stanić i Tomislav Petrović. Većinom optuženi za ratne zločine, organizirani kriminal i korupciju. Pritvorenici smatraju da medicinski tretman, odnosno uslugu koju oni odbijaju, da nije odgovarajuća, da nije u skladu sa pravilima medicinske struke, da im se daju neodgovarajući lijekovi, tako da faktički to je jedinstven stav svih štrajkača. Jedinstveni su i kada je u pitanju njihova ishrana. Nisu zadovoljni onim što im se dostavlja iz kazneno-popravnog zavoda Kula. Stoga su odlučili ne jesti nikako. Oni smatraju da u neodgovarajućim posudama da se prospa, da i količinski i kvalitetno imaju primjedbe, tako da faktički smatraju da ono što dobijaju nije u skladu sa propisima. Dojam da se radi o štrajkačima glađu nije stekla predsjednica suda Bosne i Hercegovine Medžida Kreso, koja ih je posjetila u pritvorskoj jedinici Sarajevo i razgovarala pojedinačno sa svima. Uglavnom, oni meni ne djeluju da štrajkuju glađu, jer izgledaju sasvim pristojno. Ja sam im skrenula pažnju prije svega da prekinu sa štrajkom ako već štrajkuju, jer moraju sačuvati svoje živote. A onda sam rekla da nije u ingerenciji predsjednika suda da obezbjeđuje ni ishranu, niti kablovsku televiziju. Kreso je demantirala i špekulacije da pritvorenici insistiraju na poštivanju presude Evropskog suda u slučaju Maktouf i Damjanović, te na odbacivanju primjene krivičnog zakona iz 2003. godine. Niko od njih nije spominjao presudu suda iz Strasbourga. Niko je nije ni spomenuo. Većina od tih devet pritvorenika je optužena za krivična djela koja su nastala u posljednjih nekoliko godina, te dakle pitanje retroaktivne primjene krivičnog zakona u ovom slučaju nema osnova. U poslijepodnevnim satima, po završetku razgovora sa predsjednicom suda Bosne i Hercegovine, pritvorenici su okončali trodnevni štrajk glađu.